U Beogradu je 25. juna u okviru Beo Shopping centra otvorena Xiaomi-eva prodavnica. Prilikom otvaranja, određeni popularni proizvodi, među kojima su i telefoni i televizori, bili su na popustu. Ovo je četvrti Mi Store u Srbiji. Još uvek smo u procesu otvaranja Mi Store-ova i bit će ih sigurno još. Sledeći će biti već u septembru ili oktobru. I ovi redovi iza i pokazuju da je to ispravan potez jer je interesovanje stvarno neverovatno. Ovde, ja mislim da i zbog ove trenutne situacije sa virusom, su ljudi obazrivi, ali bez obzira gužve su ogromne. Ovo pokazuje da je koncept ispravan, da su proizvodi stvarno dobri, da je odnos cena-kvalitet odličan i da su proizvodi u stvari ono što je najzanimljivije i najvažnije, atraktivni i u trendu. Xiaomi proizvodi televizore već neko vreme i sad je došao trenutak da se ti proizvodi predstave i u ovom delu Evrope. Ono što je važno je da su specifikacije vrhunske, znači potpuno top specifikacije u smislu rezolucije, boja ekrana i tako dalje, svih tehnologija. Ono što je važno je da se radi o full Android TV-u. Znači nije ni smart, nije ni običan Android, već je full Android sa sve Play Store-om i tako dalje. Pored televizora, to su naši uvek popularni ostali proizvodi poput trotineta, poput prečišćivača vazduha, poput robot usisivača, handheld usisivača, smart svetiljki, senzora i naročito telefona, po čemu je Xiaomi poznat, tako da je ponuda stvarno kompletna i zaokružena. Imali smo prilike da testiramo i Xiaomi-ev najpopularniji električni trotinet Mi 365 i utisci su veoma pozitivni. Sa jednim punjenjem možete preći do 30 km, a punjenje traje oko 5 časova. Trotinet posjeduje dve brzine kretanja, ekonomičnu i standardnu. Kombinacijom ove dve moguće je izvući pomenutu kilometražu, međutim, ukoliko vozite samo pod punom snagom, preći ćete možda 20 km, što je takođe dobar rezultat. Uzbrdice može da savlada do određenog stepena nagiba, a koliki je to nagib zavisi i od kilaže vozača. Motor je snage 250 W sa pikom do 500 W. Svaka preporuka za trotinet koji nije slučajno među najprodavanijim modelima na svetu.